I najmlađi koji pohađaju pripremni predškolski program u osnovnoj školi 8. septembar znaju da su voće i povrće zdrava hrana. Ove namirnice prikupljali su sa učenicima škole za korisnike narodne kuhinje. Skupljali smo voće i povrće i imali smo predstavu da gledamo. Voće i povrće. Čega je bilo najviše? Povrće. Šta više voliš, voće ili povrće? Voće. A najviše? Jabuke. Jabuke, limun, krompir, šargarepe, ali prvi put je prikupljena i određena količina zimnice, i to zahvaljujući zaposlenima u školi. Kroz tradicionalnu humanitarnu akciju u ovoj školi objedinjuju značaj humanosti i zdrave hrane. Povodom 16. oktobra Svetskog dana zdrave hrane i 17. oktobra dana borbe protiv siromaštva u svetu, mi tradicionalno organizujemo humanitarno-sabirnu akciju koja se ogleda u prikupljanju zdravih namirnica i ove godine nam je bio izuzetan odaziv na zadovoljstvo korisnika koji će ovo primiti. Lepo je što su ove godine učestvovali i svi učenici mlađih i starijih razreda, deca pripremno predškolskog perioda koji su pri našoj školi, kao i jedna zaposlena koja je prvi put donirala zimnicu. Prikupljena hrana predata je, kao i svake godine, predstavnicima Crvenog krsta Pirot. Ova akcija se u školi 8. septembar organizuje duže od 15 godina.